Gospodin Predrag Mijatović, čovjek koji je obeležio crnogorski, srpski i jugoslovenski fudbal. Večeras vrlo specifična situacija, Crna Gora protiv Srbije, istorijska utakmica, samo u smislu da se dve selekcije prvi put sastaju međusobno. U pravu ste, ja kad sam igrao fudbal već davnih godina, nisam nikada vjerovao da će doći do utakmice između Srbije i Crne Gore. Nekako mi uvijek bilo logičnije kad razmišljaš o takvim situacijama, će se jednog dana stresti kao što se dogodilo, ne znam, Srbija Hrvatska ili Srbija Makedonija ili Srbija Slovenija, ali nekako Srbija Crna Gora po prvi put se susreću na zvaničnoj utakmici, onako malo mi je problem, kažem, neobično, onako čudna situacija. Shvatam naravno da jedna i druga reprezentacija ovu utakmicu od vitalnog značaja, borba za prvo mjesto, kvalifikacije za evropsko prvenstvo i tako dalje. Međutim, eto, neobična situacija i pravo da vam kažem, jedva čekam da počne utakmica da vidim kakav će da bude ambijent. Očekujem jednu fair i korektnu borbu, ne samo na terenu, nego i na tribinama, što bi bilo stvarno fenomenalno i nadam se da će se tako i dogoditi. Ali onako malo specifična situacija, ne znam šta da vam kažem. Neobično. Krajnje neobično, da. Apsolutno je najvažnije da sve protekne kako treba u tom smislu. Sa fudbalske strane, kakav meč očekujete? Ja očekujem dobru utakmicu. Dobru utakmicu iz prostog razloga što jedan drugi tim imaju prvo fudbalski kvalitet, drugo dobro se poznaju i treće, jednima i drugima su tri boda neophodna ka nekom krajnjem cilju, a to je učešće na evropskom prvenstvu. Tako da ova utakmica je jako bitna. Kako smo i malo prije rekli, samo da bude sve kako treba, fair i korektno, mislim da će se to i dogoditi. Očekujem dobru utakmicu, interesantnu utakmicu, jedva čekam da počnem da vidim kako će to sve da krene, jeli? Ako me pitate za koga navijam, potpuno logično navijam za Crnu Goru, ali onako, osjećaj je s druge strane vrlo specifičan. Volio da imam dobru utakmicu, sigurno će ova utakmica popratit će se ne samo ovdje u regionu, nego je interesantna i za sve ljubitelje fudbala širom Evrope. Eto, neka bolji pobjedi, šta drugo vam kažem. Pod vođstvom gospodina Tombakovića reprezentacija Crne Gore u velikom usponu. U prethodnim kvalifikacijama malo je nedostajalo da se domogne velikog takmičenja. Koji su krajnji dometi po vašem mišljenju ove selekcije Crne Gore? Od kada je došao Tumbica za selektora, dešavaju se pozitivne stvari. U kvalifikacijama svjetskog prvenstva Crna Gora je startovala izvanredno. Na kraju su se pogubili neki bodovi koje je kasnije bilo teško nadoknaditi. I Crna Gora nije uspjela se kvalifikuje na svjetsko prvenstvo, ali je bilo vrlo blizu. Sada su počele nove kvalifikacije, da ih tako nazovemo, i Crna Gora i dalje u tom nekom usponu. Ljudi su se vratili na stadion, nekako su se svi navijači, ljubitelji fudbala u Crnoj Gori vratili na stadion, bodre svoju reprezentaciju, vide se tu neke stvari koje možda ranijih godina nisu bile prisutne. I to je ono što svima nama, a pogotovo njima, naravno akterima, daje nadu da Crna Gora jednog dana može da se nađe na nekom velikom takmičenju. Bilo bi dobro kad bi to bilo sljedeće evropsko prvenstvo, to je glavni cilj. Jedan interesantan tim, Tumbica koji ima taj njegov karakterističan stil vođenja ne samo reprezentacija nego i klubova, tako da je ambijent izvanredan, pozitivna energija i može svašta se desi. Ja bih lično bio presrećan kad bi Crna Gora posle svih ovih, ajde da kažem, neuspjeha uspjela da se kvalifikuje na evropsko prvenstvo. Naravno i Srbija, maltene sve zemlje iz regiona, jer nekada smo davno svi igrali zajedno, sad svako igra za svoju reprezentaciju, ali što tiče Crne Gore, mislim da je na jednom dobrom putu i usponu ka tom glavnom cilju da se jednog dana nađu neko veliko takmičenje. Sada postoje dva načina, je Liga nacija jedno takmičenje, kasnije klasične kvalifikacije. Da vas pitam vaše mišljenje o reprezentaciji Srbije. Kako vidite ovu selekciju, kako biste opisali Srbiju, verovatno pratite šta se dešava. Nije baš najbolja atmosfera oko reprezentacije, ako unutar tima to deluje sasvim sve korektno. Reprezentacija Srbije kao učesnik na prošlom svjetskom prvenstvu je napravila jedan veliki uspjeh posle, ne znam sad tačno da li, deseta godina neigranja, osam godina neigranja na velikim takmičenjima, izborio se plasman na svjetsko prvenstvo. Svi smo nekako očekivali mnogo više na tom svjetskom prvenstvu, ali desilo što se desilo. Ne bih sada pravio neku analizu. Pretpostavljam da su ljudi koji su zaduženi za te stvari posle svjetskog prvenstva zajedno sa
predsjednikom i njegovim ljudima iz fudbalskog saveza napravili neku dublju analizu. Vjerovatno se neće ponavljati neke greške koje su se ponavljale na svjetskom prvenstvu, ali svakako jedna interesantna i rekao bih ozbiljna reprezentacija, učesnik prošlog svjetskog prvenstva i sigurno su njihove ambicije da kroz ovu Ligu nacija i kasnije kroz kvalifikacije izbore plasmana se na evropsko prvenstvo, što bi bilo fenomenalno ne samo za same fudbalere, nego i za srpski fudbal. Dva puta biti učesnik velikih takmičenja je stvarno velika stvar za fudbalski savez i za same aktere. Tako da je meni uvijek interesantno kad pogledam utakmice reprezentacije Srbije protiv bilo koje druge selekcije. Vrlo interesantno. U svjetskom prvenstvu sam eto, kao i mnogi od vas, mislio da će se barem proći taj prvi krug, ali eto, nije se dogodilo. Biće još prilika, naravno, da se neke stvari koriguju i da Srbija uhvati neki dobar ritam i neki dobar put ka konstantnom napretku, a mislim da postoji kvalitet, fudbalski kvalitet, da se to jednog dana očekuje. I evo za sam kraj, koliko je za vas bilo iznenađenje kada je smenjen selektor koji je odveo tim na svjetsko prvenstvo, a potom postavljen čovjek koji ima zavidnu igračku karijeru, ali bez trenerskog iskustva? Pa moram biti iskren i reći da svi mi koji smo eto, u fudbalu na neki način igrali fudbal, ja sam bio onako malo iznenađen, ali iznenađen navijački, jer naravno nisam blizak ljudima iz Fudbalskog saveza u smislu da razgovaram o tim stvarima. Ne znam šta se dogodilo, nisam razgovarao ni sa Muslinom o toj situaciji, nisam razgovarao ni sa kim praktično o tome, tako da ne znam šta se zapravo desilo i ne znam šta bi mogao pametno da kažem. Osim da sam iznenađen jer je glavni cilj, kako sam ja to negdje shvatio pred početak kvalifikacija, plasman na svjetsko prvenstvo. To se ostvarilo, međutim, moram biti iskren, puno puta mi sa strane nemamo tačnu sliku i uvid šta se zapravo dešava unutar jednog fudbalskog saveza ili jednog kluba. Puno se puta dešavalo da trener bude smenjen posle osvajanja trofeja. Tako da ne idemo mnogo daleko, to sam i ja uradio prve godine kad sam bio sportski direktor Real Madrida. Doveo sam Fabio Capella sa kojim smo uzeli prvenstvo posle tri godine i morao sam da mu se zahvalim na kraju sezone. Tako da postoje neke stvari koje možeš znaš samo kad si deo jednog tim nečega, konkretno u ovom slučaju Fudbalskog saveza, da bi ti ova situacija bila potpuno jasna. I u krajnjoj liniji moraju se povlačiti neki potezi, to je odlučivati nekim stvarima koje ljudi sa strane teško možda mogu da shvate nekada. Tako da ako se to uradilo, vjerovatno se uradilo iz nekog razloga koje je meni ili nama nepoznat i možda će nam biti nepoznat još dug niz godina. Jednog dana će se možda znati tačno konkretno šta se desilo, međutim, ako su se odlučili na takav potez, onda vjerojatno postoje jedan dobar razlog. Ja ga ne znam, ali vjerojatno postoje. I druga stvar, poslije jedne takve odluke, teško je naći najbolje moguće rešenje. Vjerovatno su čelnici Fudbalskog saveza Srbije imali raznih ideja, međutim, danas je teško sve ideje koje možeš da imaš realizovati i napraviti pravi izbor. Tako da izbor pao na Krstajića koji je bio u stručnom štabu reprezentacije Srbije. Poznavao igrače, sa njima je prvo neki period, vjerovatno nije imao nikakvih problema da nastavi tim nekim putem. Sad, da li mu je falilo iskustva ili ne, i to je diskutabilno. Mislim da se na pojedinim utakmicama imalo malo više sreće, možda situacija je bila potpuno obrnuta, tako da je to potpuno relevantna stvar i teško je sad napraviti jednu dublju analizu svega toga, ali mislim da Krstajić ima i volje i snage i želje da sa reprezentacijom Srbije napreduje. E sad, koliko će mu to poći za rukom, ne zavisi samo i od njegovog iskustva i od kvaliteta tima, zavisi od gomile nekih drugih stvari i drugih faktora koji su jako bitni u jednoj fudbalskoj utakmici. Ja mu želim naravno jako puno sreće, jer smo i igrali zajedno i Krle je jako dobar momak i pošten momak i sigurno želi isto kao i svi da reprezentacija Srbije napreduje i da uhvate taj neki dobar ritam, tu neku pozitivnu energiju i da idu dalje. Gospodine Mijatoviću, hvala na izvanrednom vremenu i razgovoru za Sport Klub. Hvala i vama.